Odlična je stvar biti svjetski putnik kosmopolita koji obilazi destinacije u kojima čitamo u knjigama ili gledamo na televiziji. Međutim, znamo biti zatečeni koliko lično malo znamo o svom najbližem turističkom okruženju. Šerička rijeka na području grada Ževinice je potencijalna meta turista, ali ako znaju za to. Ako ne, danas je Glas Tuzlanskog kantona kao organizator u suorganizaciju turističke zajednice TK podcrtao ruralni turizam kao mogući pravac razvoja u turističkom sektoru u trenutnim okolnostima. Možemo reći da je ovo zaista jedno prirodno bogatstvo koje još uvijek traži da bude otkriveno i evo da se postavi kao turistička atrakcija kako na području kantona, tako i šire. Ovo nam se uklapa upravo i u plan, program, a nadam se i one buduće strateške ciljeve koje će postaviti i trebati da postavi turistička zajednica Tuzlanskog kantona za naredni period, a to je upravo domaća destinacija, kvalitetna destinacija i domaći turista. Dakle, ovakve bližnje destinacije urbanim dijelovima kakva je Tuzla, kakve su Živinice, jesu buduće one turističke destinacije koje će biti samoodržive, koje bi mogle da budu samoodržive, koje mogu da žive između ostalog i od turizma. Zvanično udruženje novinara uz nekih desetak takmičarskih ekipa otvorio je ministar trgovine, turizma i saobraćaja u vladi Tuzlanskog kantona Edin Buševac. Kada je riječ o novinarima, zanimljivo je čuti impresije jednog od ministara u vladi Tuzlanskog kantona. Novinar su jedna posebna vrsta ljudi, meni je veoma draga. Ja sam imao priliku u nekoj svojoj prošlosti da sam radio upravo na tim medijima, radio i tako da znam kakva je to klasa i kakvi su to vrhunski, prije svega ljudi, a i veliki profesionalci. Ako je to bitno, pobjednik Bosanskog lonca na novinarski način je ekipa Lukavačkog sajma turizma. Drugu poziciju je zauzeo Radio Kameleon. Treće mjesto, kako rekoše, je preslužba vlade TK. Čisto pošteno, ispram ukusa. Nakon viđenog same lokacije i organizacije, sve čestitke organizatoru, novinama, Glasu TK.